Prema statistici, samo 1% Roma i Romkinja u Srbiji završava više i visoke škole, a 87% njih uglavnom ima osnovno obrazovanje ili niže od toga, rečeno je na konferenciji Sistemi podrške za unapređenje obrazovanja Roma i Romkinja održanoj u Beogradu. Otvarajući konferenciju, potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović je rekla da je cilj da se kroz obrazovanje pomogne Romima i Romkinjama da se uključe u društveni i politički život i na mestima gde se upravlja i gde se odlučuje. Mi želimo da vidimo i Romi i Romkinje ne samo kao đake, želimo da ih vidimo i kao one koji upravljaju i kao one koji odlučuju i kao one koji se pojavljuju u političkom životu i naravno posebno opet naglašavam pitanje Romkinja na koje moramo zajedno da radimo, dakle i devojčica i žena i njihovog zdravlja i uključivanja, dakle kao što sam rekla, u obrazovni život. Ono što izuzetno smatram da je bitno je da su polazne osnove za strategiju koje su urađene polovinom 2015. godine jasno i oblast obrazovanja izdvojile kao jednu od prioritetnih oblasti kojima se kada je u pitanju inkluzije Roma do 2025. godine moramo intenzivno baviti. Ministar obrazovanja Srđan Verbić najavio je da će do kraja ove godine biti donet pravilnik o prepoznavanju diskriminacije u obrazovnom sistemu i rekao: Naš cilj je da svi na podjednak način odlučuju o svojoj karijeri, da samostalno donose odluke i da imaju podjednaku šansu za zapošljavanje jednog dana. Sve ostalo, sve ono što vidimo kao aktuelne mere, su samo koraci na putu do tog cilja. Na konferenciji je najavljeno da će tokom novembra i decembra širom Srbije biti organizovane javne diskusije o strategiji za unapređivanje položaja Roma do 2025. godine, kako bi ona postala što operativniji dokument.